Kako danas, 500 godina kasnije, odjekuju misli reformatora u crkvama i zajednicama koje baštine nasljeđe reformacije, koje vrijednosti promiču, a koje ih ujedinjuju s ostalim kršćanima. Naš gost je biskup protestantske reformirane kršćanske crkve Jasmin Milić. Stigli ste nam iz Osijeka. Dobro nam došli. Hvala vam lijepo na pozivu. Pozdrav vama i svim gledateljima vaše emisije. Upravo na istoku je zapravo najznačajnija vaša župa vaše crkve u Tordincima. Odakle sežu korijeni te crkve, odnosno župe? Dakle, ta crkva je nastala u vrijeme reformacije, zajedno sa mnogim drugim župama koje su osnovane na prostoru Slavonije i Baranje. Poznati reformator tih krajeva, Mihael Starin, je, kako kaže povijest, u 7 godina osnovao oko 120 župa, što hrvatskih, što mađarskih. Međutim, nakon odlaska Turaka s tih prostora, mnoge župe su se, poglavito hrvatske, vratile nakon one protureformacije, vratile u rimokatoličku crkvu, tako da je od hrvatskih župa opstala samo župa u Tordincima koja kontinuirano djeluje od vremena reformacije do danas. Dakle, prva sinoda je održana u Tordincima 1551. godine. Znači da je crkva već postojala neko vrijeme, pa mi tako smatramo da je barem 10 godina ranije ta župa u Tordincima osnovana. Ali evo, prvi spomen je 1551. kada je održana i prva sinoda protestantska na današnjem hrvatskom prostoru. Zapravo nosi taj kontinuitet od same, kažete, reformacije. Tako je. Prvi svećenik te crkve, prvi župnik je, kako povijest kaže, bio student Filipa Melanchtona. Dakle, vrlo jaka poveznica sa reformacijom, evropskom reformacijom. I od toga vremena do danas, kao što sam rekao, župa živi, djeluje, postoji uz sva progonstva koja je imala na početku, teškoće, ratovi, pa i sam taj kontekst da je to jedina hrvatska župa. Iz toga vremena, naravno, danas imamo i druge hrvatske župe, ali dugi, nekoliko stoljeća ona je bila jedina hrvatska župa. Dolazili su župnici koji su bili Mađari, Njemci, iz drugih naroda. Tako da je ona svojevrsno i čudo i povijest te rane protestantske prisutnosti među Hrvatima. Kad govorimo o reformatorima koji su oblikovali i vjerovanje i ono što navješta danas crkve, reformacije, reformacijske baštine, što biste izdvojili, a važno je upravo za vašu crkvu? Ja sam sad spomenuo našeg reformatora sa ovih prostora, Mihaela Starina, o kome se malo zna. Naravno, crkva u Tordincima, kada smo krenuli govoriti o njoj, ona pripada protestantskoj reformiranoj kršćanskoj crkvi koja baštini tu reformiranu tradiciju. U narodu postoji taj izraz Kalvini. Sad imamo jednu vjersku zajednicu koja se tako nazvala, pa se nekada smatra da su jedino oni sljedbenici učenja Žana Kalvina. Ali kada govorimo o reformiranoj tradiciji, onda govorimo o reformatoru Žanu Kalvinu, koji je bio Francuz i zbog progonstva. U Francuskoj on odlazi u Švicarsku, u Ženevu, gdje ga zadržavaju prvo na kratko, ali on ostaje ostaje do kraja života sa jednim prekidom. I on nastavlja reformu unutar Ženeve koju je započeo njegov prethodnik Ulrich Zwingli, reformator koji je djelovao prije njega. To je ta kalvinistička, da tako kažemo, struja ili reformirana struja. Onda imamo reformatora Thomasa Cranmera, o kome se malo zna. Ko je on bio? On je bio reformator engleske crkve. Naime, danas kada se kaže crkva engleska ili engleska crkva ili anglikanska crkva, mnogi smatraju da je to samo crkva u Engleskoj. Međutim, anglikanska crkva je danas zajednica 41 samostalne, kako bi to recimo pravoslavni rekli, autokefalne, odnosno provincije, samostalne crkve. Crkva engleske je majka crkva, ali često se uz reformaciju engleske crkve
vezuje jedan mit koji je neistinit, da je Henrik VIII osnovao englesku, odnosno anglikansku crkvu, odnosno da je on bio prvi protestant, reformator te crkve. Međutim, crkva u Engleskoj se zvala engleska crkva i prije reformacije od 4. stoljeća, dakle Eklezija Anglikana. I Henrik VIII je samo odvojio crkvu od Rima zbog nekih njegovih osobnih problema koje je imao oko žena, razvoda braka i tako dalje. Međutim, on nikada nije bio protestant. On je progonio protestante. On nije ništa učinio, dakle, u smislu reforme engleske crkve, odnosno da anglikanska crkva postane protestantska. Thomas Cranmer, nadbiskup Canterburyja, je bio sklon reformi, međutim, to nije mogao učiniti za života Henrika VIII. Tek kada je Henrik VIII umro, njegov mlađi sin Edward, šesti maloljetni vladar, tada, dakle, Engleske, stupa na prijestol. I Thomas Cranmer koristi tu situaciju i stupa u, dakle, kontakt sa kontinentalnim reformatorima i reformira englesku crkvu. On je, dakle, reformator engleske crkve i mučenik čak, za razliku od Lutera, Kalvina i drugih reformatora koji su umrli prirodnom smrću. Dakle, Thomas Cranmer, nadbiskup Thomas Cranmer, je spaljen zbog, dakle, svojih reformi, odnosno zbog toga što nije htio da vrati crkvu u okrilje rimokatoličke crkve, kada je, dakle, kćerka Henrika VIII, krvava Marija, stupila na prijestol. On je reformirao liturgiju. Koje bi to bile onda njegove doprinosi? Evo, da tako recimo, doprinos u liturgiji. On je, dakle, kreirao poznatu liturgijsku knjigu, knjiga zajedničkih molitava, Book of Common Prayer, koja je temelj kasnije svim protestantskim liturgijama. Dakle, radio je na reformi liturgije, prilagodio narodu, na narodnom jeziku, uveo je, dakle, te elemente reformiranog shvaćanja, euharistije, krštenja i ostalih obreda. To je najznačajnije njegovo djelo, dakle, njegov molitvenik, jer u srednjem vijeku i prije reformacije liturgijski život je bio poprilično kompliciran, jer je bilo puno knjiga i onaj tko je služio morao je da se snalazi u svim tim liturgijskim knjigama koje su bile opsežne. On je sve to objedinio u jednoj knjizi. I sakramente, i ono što, dakle, svećenik čini, i ono što narod treba znati, i psalme je uveo, i čitanje, nedjeljna čitanja, liturgijska čitanja, dakle, poslanice, evanđelja. I na taj način je on prilagodio liturgiju, odnosno učinio liturgiju pristupačnom narodu. Dakle, knjiga zajedničkih molitava uz nekoliko redakcija kroz ovih nekoliko stoljeća i danas liturgijska knjiga u crkvama koje baštine tu tradiciju. Drugi doprinos je 39 članaka vjere, dakle, definiranje učenja engleske crkve na temelju učenja reformatora. Thomas Cranmer je autor 39 članaka vjere i oni su pod utjecajem Augsburške konfesije, ali isto tako i pod utjecajem reformiranog, odnosno Kalvinovog razumijevanja predestinacije, na primjer, zatim sakramenata, posebice euharistije, dakle ta duhovna prisutnost Kristovoj euharistiji, što je specifično za reformiranu teologiju. Spomenuli ste, dakle, ta dva utjecaja na crkvu koju vodite, dakle, no pod kojim okriljem ona danas djeluje? Protestantska reformirana kršćanska crkva je, dakle, reformirana crkva, ali je u zajedništvu sa anglikanskim crkvama koje pripadaju GAFCON-u, Global Anglican Future Conference. Dakle, to je jedno tijelo unutar anglikanske zajednice koje je evangelikalno i koje se na određeni način suprotstavlja ovim nekakvim progresivnim, liberalnim idejama koje sve više prodiru u protestantizam. Nekada postoji to razumijevanje, shvaćanje da su Anglikanci veoma liberalni kao i neki drugi, dakle, protestanti kao luterani, reformirani. Međutim, 85% Anglikanaca u svijetu pripada GAFCON-u, pripada tom pokretu, kao što imate i unutar drugih crkava, i luteranske i reformirane, ta takozvana, dakle,
konzervativnija, iako to možda nije najbolji. Koje su to vrijednosti onda koje gajite? Dakle, mi smatramo da se trebamo držati evanđelja. Evo, ono što je sada možda najaktualnije, to pitanje, kako se to nekada kaže, inkluzivnosti, dakle prihvaćanja osoba homoseksualnih sklonosti, orijentacije ili kako god nazvali. Dakle, u crkvu ne u samom smislu članstva crkve, već postoje dakle crkve koje blagoslivljaju takve parove, vjenčavaju, rede za svećenike. Mi smatramo dakle da prema svakome čovjeku naravno treba se pokazati prihvaćanje, ljubav i evanđelje inkluzivno samo po sebi i crkva takva treba biti. Međutim, to ne znači da se trebamo odricati učenja koje je crkva imala kroz stoljeća. Mi smatramo da je dakle brak zajednica muškarca i žene. Mi smatramo da samo oni koji dakle žive po standardima evanđelja mogu biti svećenici unutar crkve, ne odbacujući ljude sa drugačijim uvjerenjem. Međutim, dakle, mi smatramo da se tu trebamo držati onih biblijskih i ne samo biblijskih, već načela koja u crkvi postoje sve do današnjega dana. Dakle, netko nas naziva konzervativnima, netko smatra da nismo dovoljno progresivni, a mi smatramo samo da se trebamo držati evanđelja, ne isključujući bilo koga. Naravno, protiv smo svakog izražaja mržnje, neprihvaćanja, netolerancije, ali čuvamo poklad vjere za koji mi vjerujemo da je temeljen na Božjoj riječi, na Bibliji. U tom kontekstu, evo, u tom mnoštvu izričaja kršćanstva, kako živjeti to jedinstvo u različitosti? Gdje nalazite te zajedničke točke? Pa u Hrvatskoj to za sad nije problem, jer većina crkava se dakle drži biblijskog učenja. Mi imamo zajedništvo, Hrvatsku protestantsku konferenciju, to su 3 crkve reformacije, dakle protestantske crkve, najstarija reformatska kršćanska crkva Mađara. Tu je naša crkva i Evangelička metodistička crkva i mi se naravno tu nalazimo oko istih vrijednosti i treba spomenuti da unutar upravo Hrvatske protestantske konferencije, odnosno članica naše crkve, djeluju te najstarije župe u Hrvatskoj s kontinuitetom. Dakle, spomenuli smo Tordince, tu je župa Kneževi Vinogradi koja je dio Reformatske kršćanske crkve Mađara, gdje je bila inače sinoda 1576. vrlo značajna tog kalvinističkog smjera. Imamo dakle i druge župe kao Zmajevac gdje je nekada bila teološka škola. Dakle, najstarije protestantske župe, zajednice s kontinuitetom su članice upravo HPK i mi smo po broju župa, po broju vjernika najbrojnija zajedništvo dakle protestantskih crkva. Imamo dakle protestantsko evanđelsko vijeće, ali to je dakle tijelo koje okuplja uglavnom crkve reformacijske baštine. Dakle, naša crkva okuplja crkve reformacije, dakle one koje djeluju od vremena reformacije. I mi se tu nalazimo oko tih istih vrijednosti, naravno i s rimokatoličkom, pravoslavnom i drugim crkvama. Otvoreni smo za sve one koji su otvoreni, naravno, prema nama. Mi smo za zajedništvo, vjerujemo u ekumenske vrijednosti, vjerujemo da kao kršćani imamo što dati ovome svijetu i naša poruka je itekako bitna i zato smatramo da bez obzira na naše razlike, teološke, razlike u praksi, u liturgiji, da itekako imamo što ponuditi ovome svijetu kada je evanđelje u pitanju i tu ne samo u ovom zajedništvu gdje se mi nalazimo, nego smo otvoreni naravno prema svim kršćanima i smatramo da kao kršćani trebamo navještati evanđelje riječima, djelima, primjerom, služenjem drugome čovjeku. Uvijek i na svakom mjestu. Upravo tako. Biskupe Miliću, hvala vam na razgovoru. Hvala vama.